Jedinstvo iz Stare Pazove, prvak Srbije i pobednik Banka Poštanska štedionica Super Lige za 2022-23. Godinu, debitant u Ligi šampiona, poražen je na startu ovogodišnjeg elitnog takmičenja u Evropi. Favorizovani domaćin Allianz Vero Vole Milano je u Monci u utakmici prvog kola A grupe pobedio Jedinstvo sa 3-0 posle 74 minuta igre. Smatram da treba igrati protiv ovakvih ekipa i srećan sam što smo igrali protiv jedne ozbiljne ekipe, jedne ekipe koja pretenduje da odigra i završnicu Lige šampione, siguran sam, jer kada igrate protiv dobrih, kao što je ekipa Milana, možete samo da napredujete. Nažalost, Jedinstvo je sredinom prvog seta ostalo bez jedne od najboljih igračica, Branke Tice, koja je povredila skočni zglob. U preostala dva seta naše odbojkašice pružile su dostojan otpor, imale čak i rezultatski priključak do 18-17, ali je ekipa Milana predvođena Paolom Egonu u ključnim momentima održavala razliku. I bez obzira na sve, Staropazovčanke su ostavile povoljan utisak na gostovanju jednoj od najboljih i najskupljih ekipa na svetu. Svesni smo da je ovo skroz neki novi nivo odbojke za nas. Zadovoljna sam nekim delovima igre. Smatram da smo možda mogli bolje, ali mislim da su možda neke emocije prevladale. Tako da bilo je dobro i smatram da ćemo možda sve iz utakmice do utakmice igrati bolje. Jedinstvo će već u sredu 15. novembra od 19 časova igrati drugo kolo Lige šampiona u sportskoj hali u Rumi, kada dolazi Vakif Bank iz Istanbula, jedan od najboljih timova na svetu.